Svečano otvaranje Sultan Sulejman Atik džamije u Bijeljini održat će se u subotu, a Medžlis islamske zajednice uz dosadašnju obnovu džamije uložio je preko 2 miliona maraka sredstava koja su prevashodno skupljena donacijom džematlija, ljudi dobre volje te vlade Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine te gradske administracije grada Bijeljine. Obnova svih pet bijeljinskih džamija početa u decembru 2002. i da je do 2005. Atik džamija već bila u upotrebi, znači ona je obnovljena za nepune 3 godine, međutim mi smo u periodu do danas nastavili obnovu ostalih džamija i dovršetak Harema džamije, ograde i svega ovog što smo ove zadnje godine dovršavali. Tu se radi o sofi, ulaznim vratima, dvorištu koje je popločano kamenom iz Jablanice i našem šadrvanu koji je evo ukras ovog dvorišta. U međuvremenu, rekao sam, u tom periodu 10 godina svih pet džamija nastavljaju da se obnavljaju, one su već uglavnom u završnoj fazi obnove. Kada je riječ o islamskoj i vjerskoj zajednici na području Bijeljinskog Medžlisa, saradnja sa ostalim vjerskim zajednicama je veoma korektna, a trenutno status Bošnjaka u Bijeljini je ocjenjen kao zadovoljavajući, rekao je Semir Efendija Camić, glavni imam, rekavši da ovaj Medžlis okuplja oko 20.000 džematlija. Mi smo dočekali da svečano otvorimo Sultan Sulejmana u Atik džamiji u Bijeljini. To je jedan veliki događaj za muslimane, jer u tradiciji muslimana u Bosni i Hercegovini pa i Balkana je velika stvar kada uopšte dočekamo da jednostavno prisustvujemo tom velikom događaju. Posebno je to značajno za nas ovdje u Bijeljini, jer evo, kao što vidite, kroz obnovu džamija i određene druge stvari su se dakle postalo na svoje mjesto. Obnovom džamija međuljudski život ovdje je došao na jedan lijep nivo, dakle uspostavilo se dobri međuljudski odnos, što je svakako ukras ovoga grada. Kada je riječ o programu obilježavanja otvorenja Sultan Sulejmanove džamije u Bijeljini, tokom naredna 4 dana bit će održane razne manifestacije u povodu ovog događaja. Sutra je izložba slika, u četvrtak prikazivanje dokumentarnog filma o obnovi džamije, u petak u večernjim satima bit će održan mevlud, a ceremonija svečanog otvorenja planirana je za subotu 16. avgust sa početkom u 11.30.